nije shodno ovoj nekom lijevku, dakle možemo definisati kao jedan proces, kao jednu aktivnost upravljanja financija svake individue, dakle svakog pojedinca. To upravljanje financijama podrazumijeva upravljanje njegovim prihodima, odnosno razumijevanje dakle kako pojedinac zarađuje, kako pojedinac troši svoj novac, kako pojedinac upravlja svojom štednjom. I njihova testiranja pokazuju da se povećava nivo financijske pismenosti kod djece kada strateški pristupate procesu uvođenja financijske edukacije u osnovno i srednje školovanje. Simpatična crtica iz mog života. Moj stariji sin kad me pita da mu nešto kupim, ja kažem, ali nemam trenutno novca u svom novčaniku jer vrlo rijetko nosim keš, svi provlačimo, peglamo te kartice. Ja im kažem, ali nemam trenutno novaca. I onda mi kaže, pa dobro mama, ali odeš na bankomat i digneš novce. Dakle, onda razumije koncept prihoda i rashoda nego... Finansijsko obrazovanje nas uči veštinama i stavovima neophodnim za razumevanje novca i upravljanja financijama. Pomaže nam da donosimo ispravne odluke i postiče na finansijski odgovorno ponašanje. Sa finansijskim obrazovanjem idealno je početi od vrtićkog uzrasta i nastaviti tokom celog života. Samo tako možemo postići finansijsku pismenost, što zauzvrat donosi i dovodi do dobrog finansijskog ponašanja i blagostanja pojedinaca i društva u celini. O tome, da li smo zakasnili sa finansijskom edukacijom, razgovaramo sa profesoricom Meldinom Kokorović-Jukan sa Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Tuzli. Meldina, dobro nam došla u podcast Jezik financija. I evo u samoj najavi rekli smo znači, da si profesorica na Ekonomskom fakultetu, ali ono što nismo napomenuli jeste da si ti član tima za izradu strategije za finansijsku pismenost u Bosni i Hercegovini. I sada na toku te misli pitanje kakva je situacija u Bosni i Hercegovini kada govorimo o finansijskoj pismenosti i da li naša deca uče od najranijeg doba, od vrtićkog doba o finansijskoj pismenosti. Draga Slađana, izuzetno mi je zadovoljstvo što nas mogu biti s tobom i govoriti u jeziku financija. Zaista izuzetno je važno govoriti o temama iz financija jer akademska istraživanja kažu, odnosno govore da finansijsko znanje, finansijske vještine, finansijsko ponašanje itekako utiče na finansijsko blagostanje i ukupno blagostanje svakog pojedinca. Recentna istraživanja govore da pojedinci globalno, ali na ovim našim Adria prostorima nemaju baš zavidan nivo finansijske pismenosti, što se odražava dakle, na njihovu sveukupnu zdravstvenu i ukupnu dobrobit. Tako da na globalnom nivou postoji niz inicijativa koje nastoje pojasniti koliko je važna finansijska edukacija. Ja bih ovdje posebno istaknula jednu vrlo interesantnu inicijativu Organizacije za ekonomsku saradnju i razvoj koja je uspostavila međunarodnu mrežu za finansijsko obrazovanje 2008. godine netom nakon globalne finansijske krize sa jednom vrlo jasnom misijom podići na globalnom nivou svijest o važnosti finansijske edukacije, o važnosti finansijske pismenosti i ono što je još važnije pružiti tehničku podršku zemljama članicama OECD-a da razviju strateške planove, akcione planove za finansijske pismenosti. U Bosni i Hercegovini ova inicijativa je započeta početkom ove godine. Predvodnik te ideje je Centralna banka Bosne i Hercegovine i u suštini ideja Centralne banke nije kreirati strategiju finansijske pismenosti u Bosni i Hercegovini jer napraviti jednu nacionalnu strategiju dosta je kompleksno zbog činjenice da takav jedan strateški dokument mora biti usvojen na nacionalnom nivou, a zbog ajde da kažemo, kompleksnog političkog i pravnog uređenja Bosne i Hercegovine, to bi zaista bio veliki izazov. Dakle,
uvažavajući to ograničenje, Centralna banka je preuzela vodeću ulogu da pokrene projekat uvođenja finansijske pismenosti u formalno obrazovanje u osnovnim, srednjim školama i na univerzitetima. To je sada samo jedan mali dijelić sveukupne priče o finansijskoj edukaciji, ali za Bosnu i Hercegovinu izuzetno važan korak osvješćavanja javnosti o važnosti finansijske edukacije. Aha, a reci mi, od koga naša deca najčešće uče, jeste radili možda istraživanje o finansijskoj pismenosti? Vidite, kada govorimo o istraživanjima o nivou finansijske pismenosti, postoji dosta istraživanja, međutim, ako bi htjeli da zaključujemo o tome koliki je nivo finansijske pismenosti, onda se moramo pozvati na referentna istraživanje i opet tu moramo istaknuti dva istraživanja. Istraživanje koje provodi međunarodna mreža za finansijsku edukaciju. Ova mreža provodi godišnja istraživanja nivoa finansijske pismenosti odraslih, a testiranje finansijske pismenosti kod djece radi se kroz PISA testiranje. Međutim, ono što je problematično kod PISA testiranja jeste što je to samo finansijska pismenost je jedan modul unutar PISA testiranja i onda zemlje praktično zbog finansijskih resursa, dakle zbog ograničenja resursa, najčešće ne učestvuju u takvim istraživanjima, tako da je teško govoriti koliki je nivo finansijske pismenosti djece, ali na globalnom nivou prema posljednjem provedenom PISA istraživanju statistički podatak kaže da 18% djece u zemljama koje su provele ovo istraživanje nema zavidan nivo finansijske pismenosti. Sada, od koga djeca uče? Dakle, mi još uvijek ne možemo govoriti da, bar na ovim našim Adria prostorima, je finansijska pismenost u punom kapacitetu uvedena u formalno obrazovanje u osnovne i srednje škole, tako da naše djeca u pravilu uče od svojih roditelja, uče dakle sa društvenih medija, uče kroz različite projekte nevladinih organizacija i ono možda što je interesantno, i mi smo tako kao djeca učili o financijama kroz različite igre. Kod nas je u naše vrijeme bio popularan onaj Monopol, djeca sada igraju Monopol na PlayStation. To je možda jedna od najboljih igara kako djeca uče o tome šta su financije, šta su prihodi, šta su rashodi, kako štediti, kako investirati, na kojim lokacijama investirati. Tako da to je jedna jako dobra igra. Danas, s obzirom na ovu digitalizaciju, djeca imaju na dispoziciji dakle, veliki broj igrica koje omogućavaju dakle, da se donekle upoznaju sa određenim aspektima financija. Aha. A u vrtićkom dobu, da li u Bosni i Hercegovini počinje se sa učenjem o financijama i osnovnim pojmovima vezanim za štednju u vrtićkom dobu? Ne. Jer djeca u vrtićkom dobu su još uvijek mala i nema nekih formalnih programa za učenje finansijskih pojmova. Mi kad smo bile male, onda smo imali dan štednje i tadašnje na ex-Jugoslavija mi smo imali što se kaže i tada i akciju i dobijale su se one kasice, ako se sećaš. Da, to je bilo tako. Da, i kod nas je to još uvijek tako, ali to nije... Ja nekako uvijek težim ka tome da neki procesi budu formalizovani, strukturirani, sistematizovani i dugoročni. Međutim, još uvijek vrtići to rade sporadično spram toga kakve su njihove veze sa određenim finansijskim institucijama, ali kad govorimo o važnosti, kada govorimo o pitanju kada početi sa finansijskom edukacijom, ima jedna interesantna izjava koja kaže sa finansijskom edukacijom treba početi onda kada dijete prvi put posjeti zubić vila. Jel' tako? Dakle, kada ispadne prvi mliječni zub, 5-6 godina. Kada dijete prvi puta dobija nagradu, poklon u novcu ili neku igraču, kada mu ispao prvi mliječni zub, to je tih nekih 5 do 6 godina. Dakle, to je ona vrtićka populacija djece koja se priprema za školu i praktično mogli bi reći da nekakav ozbiljan pristup učenju financijama, dakle, trebao bi krenuti od prvog razreda osnovne škole, bar u onom nekom formalnom okruženju. Aha, a reci mi, kakvi su rezultati u regionu, Adria regionu?
Vidite, opet ako pričamo o djeci, dakle o tome ne bi smjela govoriti jer nemamo relevantnih istraživanja, ali kada gledamo istraživanja ili kada govorimo o istraživanju na globalnoj populaciji, istraživanja kažu da naš Adria region ipak malo zaostaje za evropskim prosjekom, za prosjekom zemalja OECD-a. OECD je razvio jednu metriku za mjerenje nivoa financijske pismenosti, gdje praktično financijska pismenost se mjeri na ukupnom skoru na mjernoj skali od 0 do 100 i gdje se mjere pojedini aspekti financijskog znanja, odnosno financijske pismenosti podijeljene po subsegmentima financijsko znanje, financijski stavovi i financijsko ponašanje. Kada je u pitanju ukupni skor financijske pismenosti, OECD je negdje na nivou od 68%. Evropska unija je na malo višem nivou, negdje oko 70%. Istraživanje kaže da tek 34% ukupne populacije prelazi taj nekakav minimalni prag financijske pismenosti od 70%. Dakle, mi ako bi trebali da procijenimo koliki je nivo financijske pismenosti u jednoj nacionalnoj ekonomiji spram OECD-ove metodologije, onda bismo gledali dakle, da li je taj skor blizu ili ispod 70 za ukupnu pismenost, za znanje, za ponašanje i za stavove. Naš Adria region znatno zaostaje i uglavnom u redu veličina, dakle, skorovi se kreću između 50 i 58%, dakle, financijska pismenost na nivou zemalja, ajde tako da kažemo, Zapadnog Balkana, Hrvatska, Bosna i Hercegovina, Srbija, Crna Gora, Sjeverna Makedonija je znatno ispod evropskog prosjeka i OECD prosjeka. Jedino bi se tu mogla izdvojiti Hrvatska koja je zbog jednog sistematičnog i kontinuiranog pristupa i promocije financijske pismenosti, financijske edukacije uspjela dakle u tih nekih 5 do 6 godina da napravi određeni pomak kada je u pitanju nivo financijske pismenosti opšte populacije. Jeste, i oni su negdje u sredini, ako gledamo s aspekta cijele Europe što se tiče financijske pismenosti, kao što je i 5. po nivou financijske pismenosti Slovenija, ako gledamo kao te zemlje nekadašnje bivše Jugoslavije. Sada, ono što sam isto tako htjela te pitati, a odnosi se na jednu damu koja je profesorica kao i nas dve. Zove se Ana Maria Lusardi i imamo jednu zajedničku odrednicu, a to je George Washington univerzitet na kome smo sve tri provele neki deo svog života na specijalizacijama, boravcima i radu. Po čemu je ona poznata? Ajde, bolje da ti to kažeš i kakva je tu korelacija s onim što mi zapravo pokušavamo da radimo. Da. U akademskom i u praktičnom svijetu svi oni koji se bave financijskom pismenošću i financijskom edukacijom znaju ko je profesorca Ana Maria Lusardi. Ona je trenutno redovna profesorca na Stanford univerzitetu koja vodi Centar izvrsnosti za globalnu finansijsku pismenost i najreferentnija je osoba iz oblasti financijske pismenosti. Da, naši putevi su, iako je nisam nikada direktno upoznala, nekako su se preplitali kroz moju posjetu Sjedinjenim Američkim Državama 2009. godine, jer je profesorica Lusardi tada bila povezana sa George Washington univerzitetom. Ono što je specifično za profesoricu Lusardi ili gdje je njen najznačajniji doprinos razvoju financijske pismenosti jeste što je ona 2008. godine sa još jednom profesoricom koja se zove Olivia Mitchell razvila prvi set pitanja za mjerenje financijske pismenosti, ali u okviru jedne sasvim druge studije. To je bila studija o zdravstvu i penzionisanju ljudi u Sjedinjenim Američkim Državama. To je istraživanje Health and Retirement Study koje se kao longitudinalno istraživanje provodi od 1992. godine i mjeri različite aspekte i zdravlja i financijske pismenosti i sposobnosti u stvari američke radne snage ili američkih zaposlenika da prođu tu tranziciju ka penzionisanju. U jednoj tački vremena postavilo se pitanje koliko su američki pojedinci zaista financijski pismeni, koliko ta financijska pismenost utiče dakle, na kvalitet života i društvo, uopšte razvoj društva. Jeste, upravo tako. I upravo je profesorica Lusardi osmislila prvi set od 3 pitanja, dakle, kojima se mjeri
finansijsko znanje. Znanje. Dakle, trebamo da odmah Krenemo. napravimo razliku da kada govorimo o finansijskoj pismenosti, pa ću se vratiti na 3 temeljna pitanja. Dakle, kada govorimo o finansijskoj pismenosti, ona ne podrazumijeva samo finansijsko znanje, ali ono jeste nekakav fundament odakle počinjemo govoriti o finansijskoj pismenosti. Finansijska pismenost pored znanja podrazumijeva finansijske stavove i podrazumijeva finansijsko ponašanje i finansijske vještine. Dakle, kako donositi, koje alate koristiti za donosila finansijske odluke. Vraćajući se na tvoje pitanje, dakle, koja su to 3 temeljna pitanja koja se postavljaju da bi izmjerili finansijsko znanje pojedinca, to su stvar 3 temeljna pitanja koja u stvari propituju koliko pojedinac razumije vremensku vrijednost novca i složenu kamatnu stopu. To su pitanja koja pojašnjavaju, odnosno kojima se ispituje da li pojedinac razumije vezu inflacije i vrijednosti novca i da li razumije koncept diverzifikacije rizika. I naravno sada ta 3 pitanja su se mijenjala tokom perioda i mijenjala se spram konteksta u kojima se to pitanje postavlja. Naravno, s obzirom na razlike između, recimo, finansijskog sistema Sjedinjenih Američkih Država koji je visoko razvijen finansijski sistem u odnosu na ovaj naš evropsko-kontinentalni koncept gdje su uglavnom finansijska tržišta bankocentrična, naravno je da je pitanje o finansijskoj pismenosti će biti prilagođena tom lokalnom kontekstu. Ali profesorca Lusardi je dakle začetnik te ideje kako mjeriti nivo finansijske pismenosti, jer praktično sve inicijative koje se provode u procesu povećanja nivoa finansijske pismenosti, dakle, moraju biti praćene i nekim evaluacijama, dakle, a zato su nam potrebne određene metrike. Ono što profesorca Lusardi danas radi, ona je globalni savjetnik, dakle, nacionalnim ekonomijama, dakle, kako kreirati upravo ove ili nacionalne strategije ili akcione planove za povećanje finansijske pismenosti. Kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, upravo je profesorca Lusardi bila ta koja je održala to uvodno predavanje za grupu koja će sada razvijati akcioni plan za finansijsku pismenost i u Bosni i Hercegovini. To je sjajna vest i ja se nadam da će se to, da kažem, prenijeti kod nas ovdje u Srbiji. I drago mi je upravo zbog toga što neke tvoje, da kažemo, i promišljanje, neke tvoje ideje će vrlo dobro nam doći iskustva. I ono što se nameće po prirodi stvari jeste zapravo uloga pojedinca u razvoju društva. Jel? I u tom smislu koliko zapravo bogatstvo i ta neka finansijska edukacija pojedinaca utiče na razvoj jednog društva, po tvom mišljenju? Jako mnogo, iako je to jedna indirektna veza. Dakle, finansijska edukacija je upravo važna zbog toga što omogućava dublju finansijsku inkluziju svih pojedinaca. Odnosno, finansijska edukacija je dio tog jednog šireg koncepta finansijske inkluzije koja u stvari predstavlja jedan proces uključivanja svih pojedinaca i malih i srednjih preduzeća u finansijski sistem, u smislu da taj finansijski sistem omogućava dostupne proizvode i usluge pojedincima po pristupačnim cijenama i na jedan inkluzivan način. Taj koncept finansijske inkluzije razvija se posljednjih 30 godina i upravo finansijska edukacija doprinosi značajno finansijskoj inkluziji. Finansijska edukacija omogućava pojedincu, dakle, da razumije osnovne koncepte iz financija, da razvija pozitivne stavove o financijama, pozitivne stavove o novcu, uči ga različitim vještinama i tehnikama kako upravljati novcem, što u konačnici treba da ima za posljedicu donošenje zdravih finansijskih odluka. Pojedinac koji donosi zdrave finansijske odluke je finansijski siguran, on je finansijski slobodan da razmišlja i promišlja o svojim financijama, da lako donosi odluke kako zaraditi, kako potrošiti taj novac. Finansijska edukacija omogućava da je pojedinac, odnosno omogućava ono što mi zovemo finansijska rezilijentnost ili finansijska otpornost. Dakle, znači osobe koje su finansijski osviješćene, koje dobro upravljaju svojim financijama, spremne su na nepredviđene šokove, gubitak zaposlenja, neke visoke medicinske troškove, različite finansijske krize. Dakle, oni su spremni za takve šokove. Educirana osoba lakše prepoznaje
prevare i manipulacije na finansijskim tržištima. Dakle, to sve opet vodi ka nekom ekonomskom blagostanju pojedinca. Pojedinac koji je finansijski edukovan, donosi zdravu finansijsku odluku i na taj način on doprinosi i cjelokupnom društvu jer omogućava da finansijska tržišta efikasnije rade svoj posao, da se vrši efikasnija alokacija finansijskih resursa. Ono što mi učimo naše studente jeste da razvijena finansijska tržišta doprinose ekonomskom razvoju jedne nacionalne ekonomije. I upravo iz tog razloga, dakle, kada posmatramo i iz perspektive pojedinca, ali i iz perspektive društva, finansijska edukacija zaista, i to istraživanje dakle, i pokazuju i potvrđuju, zaista značajno doprinosi i poboljšanju blagostanja pojedinca i poboljšanju cijele nacionalne ekonomije. I ono što iz svega što si rekla sada proizilazi, odnosi se nešto na lične financije. Taj pojam toliko se često pominje. Da li naši slušalci uopšte znaju što su lične financije, kako bi ih ti definisala i koliko zapravo te, da kažemo, neka finansijska znanja utiču na razvoj naših ličnih financija? U odgovoru na to pitanje ja, nažalost, ne mogu pobjeći od onog profesorskog odgovora, jer lične financije moramo staviti u kontekst ekonomske nauke, u kontekst nauke o financijama. Financije su izuzetno važne i za pojedinca, i za preduzeće, i za nacionalnu ekonomiju. Kada mi kao profesori našim studentima pokušavamo definirati šta su to financije, to je nauka o upravljanju novcem različitih subjekata. I onda mi to dijelimo na makro, mezo i mikrofinancije. Svodeći se na mikrofinancije, postoje dva aspekta financije, to su poslovne i lične financije. Ove lične financije, shodno ovoj nekom lijevku, dakle, možemo definisati kao jedan proces, kao jednu aktivnost upravljanja financija svake individue, dakle svakog pojedinca. To upravljanje financijama podrazumijeva upravljanje njegovim prihodima, odnosno razumijevanje dakle, kako pojedinac zarađuje, kako pojedinac troši svoj novac, kako pojedinac upravlja svojom štednjom, kako pojedinac upravlja svojim dugovima, koliko dobro poznaje finansijsko okruženje unutar kojeg se donose odluke. Dakle, najjednostavnije rečeno, lične financije odnose se na upravljanje novcem i kućnim budžetom svakog pojedinca. I sad, da li tu postoji korelacija između nekih finansijskih znanja i odluka kada su u pitanju lične financije? U svakom slučaju. Dakle, direktna korelacija, rekla bih. U svakom slučaju, dakle, pojedinac koji razumije finansijske koncepte, koji razumije ono što su najveći izazovi i što istraživanja pokazuju, najveći broj pojedinaca razumije šta je to inflacija, razumije vremensku vrijednost novca, donekle razumiju i odnos prinosa i rizika, ali vrlo interesantno ne razumiju koncept složene kamatne stope. Recimo, to mi je bilo jako interesantno. Dakle, nerazumijevanje složene kamatne stope, iako je sad to neki paradoks našeg obrazovnog sistema gdje nas uče matematici vrlo detaljno i uče vas aritmetičku i geometrijsku progresiju, ali nikad vas nisu naučili da aplikacija geometrijske progresije je vrlo važna u bankarskom sistemu, jer upravo račun složene kamatne stope, onaj obračun kamate na kamatu, nije ništa drugo nego geometrijska progresija. Dakle, mi imamo tu u stvari nekakav raskorak u tome između tih nekih fundamentalnih i funkcionalnih znanja. I zaista se pokazuje, dakle, istraživanja koje provodi OECD pokazuju, dakle, da pojedinci najčešće ne razumiju koncept složene kamatne stope. Dakle, ako vi ne razumijete koncept složene kamatne stope, onda vi ne razumijete, dakle, kako se vaša štednja na bankovnom računu multiplicira ili ne razumijete dakle, koliko ćete kamate vratiti kada podignete neki hipotekarni kredit. Izvini, moram da te ovdje zaustavim i da te pitam. Nas dve smo profesorice financija. Reklo bi si finansijski pismene. Da li mi znamo i bolje štedimo baš zbog toga? To je jako dobro pitanje. Dva su problema. U zemljama sa niskim dohotkom jako je teško štediti. Iako je naravno moguće, i ja moram da priznam da, evo, iako već skoro 2 decenije
predajem financije i poslovne i lične financije, ali ovaj dio priče je možda interesantan. Dakle, od početka svoje akademske karijere, od asistenture, više asistenture pa onda docenture, prvi moji angažmani su bili vezani za nastavu na predmetu poslovne financije ili kako mi to zovemo finansijski menadžment. Ja sam na tom predmetu. Da, sada, 10 godina od početka moje akademske karijere na našem fakultetu je uveden predmet lične financije za studente ekonomskog fakulteta i tada sam se ja prvi put u stvari susrela sa metodama i tehnikama koje mora pojedinac primijeniti da bi efikasno upravljao svojim ličnim financijama i tek sam tada u stvari razumjela da ja pravim svoje lične greške u tom procesu upravljanja svojim novcem i ovih možda nekih 20 godina sam prešla sa trošenja novca na kupovinu cipela, jer sam imala neku takvu potrebu da svake godine kada se smjenjuje sezona kupim 2-3 para cipela. Sad razumijem da je to bilo apsolutno bacanje novaca. Danas mnogo opreznije i mnogo racionalnije trošim svoj novac i mislim da to finansijsko obrazovanje, ali zaista targetirano finansijsko obrazovanje u domenu ličnih financija može pomoći pojedincu da razumije kako upravljati svojim novcem. Jer čak i profesor financija koji nekako se bavi upravljanjem novcem u svim drugim subjektima i preduzećima i državi, nekada napravi grešku, ja bih čak smjela da kažem, to je negdje do nivoa, znate, kod obučara najgore cipele. Ja sam se možda prvih 10 godina tako i osjećala da moje lične financije ne odražavaju ono što ja predajem. I što znamo upravo o ličnim financijama. I naravno čovjek pravi greške. Čak i kada znate sve, napravite i kardinalne greške u tom procesu, ali Bože moj, nekad se uči iz ličnog iskustva. Da. Sad ovako, kako se meri finansijska pismenost? Imamo Big 3 i Big 5, primjer PISA testiranja. Dobro. Tu sad treba napraviti razliku i već sam o tome govorila. Dakle, kad govorimo o nivou finansijske pismenosti, mjerenje finansijske pismenosti podrazumijeva da se mora izmjeriti i nivo financijskog znanja, nivo finansijskih stavova i finansijsko ponašanje. Dakle, da bismo mi rekli da je osoba finansijski pismena, ona ne samo da mora da zna osnovne finansijske koncepte, nego mora da ima pozitivne finansijske stavove i mora da se ponaša u skladu sa nekim pozitivnim praksama. Ova dva seta pitanja, Big 3 i Big 5, koji su razvile profesorca Lusardi i profesorca Mitchell, su stvari samo jedan mali segment kako se mjeri nivo finansijske pismenosti. U stvari ova pitanja mjere samo tu jednu komponentu. Komponentu finansijskog znanja, ja bi to nazvala fundamentalno znanje, a stavovi i ponašanje bi mogli nazvati kao neka funkcionalna znanja, odnosno upotreba ovih temeljnih pojmova u procesu donošenja odluka. PISA testiranje je posebno prilagođeno i evo možda za auditorij da se kaže. Dakle, PISA testiranje je jedno testiranje koje obuhvata testiranje funkcionalnih znanja djece iz matematike, fizike i drugih oblasti. On može da uključi ovu komponentu finansijske pismenosti i testiraju se djeca sa navršenih 15 godina i onda se ta pitanja iz te komponente finansijske pismenosti prilagođavaju potrebama djece. Dakle, ne možete postaviti isto pitanje odrasloj osobi djetetu koji tek se susreće sa pojmovima iz financija. Da. I kakva je situacija, kakvi su rezultati ako pogledamo, jesmo radili neka PISA testiranja ovdje u Adria prostoru? Ne, nažalost nismo. Što, je li skupo ili jednostavno se ne prepoznaje kao prioritet? Šta je to po tvojom mišljenju? Vidite, mi smo tek prije nekih 10 godina počeli uopće da radimo PISA testiranje na ovim područjima. Da, to jeste istina. To je donekle stvar opredjeljenja, nacionalnog strateškog opredjeljenja jedne zemlje da mijenja svoj obrazovni sistem. I evo i prema posljednjem PISA testiranju koji je rađeno, ja mislim, 2022. godine, tek 14 zemalja koje su uključene u PISA, znači od ukupnog broja uključenih zemalja u PISA testiranje, tek 14 zemalja je prihvatilo da radi testiranje i
nivoa finansijske pismenosti. Tako da u tom kontekstu dakle, mi nemamo nekih egzaktnih podataka, bar ovih nekih globalnih podataka o nivou finansijske pismenosti kod djece. Ono što znam jeste da su rađena neka parcijalna istraživanja nivoa finansijske pismenosti djece u Republici Hrvatskoj. To je sad opet povezano i sa činjenicom da Republika Hrvatska ima nacionalni strateški okvir za finansijsku pismenost. Drugi nacionalni okvir je usvojen sada za 2021-2026. godinu i njihova testiranja pokazuju da se povećava nivo finansijske pismenosti kod djece kada strateški pristupate procesu uvođenja finansijske edukacije u osnovno i srednje školovanje. Da, ali u Hrvatskoj ima još jedan moment koji je možda interesantan, ne znam koliko našim slušalcima, a to je da i njihov ministar financija ima predznanja i dolazi iz sfere financija, profesor je na Ekonomskom u Zagrebu, da su napravili u okviru HANFA jedan ozbiljan tim ljudi. HANFA je njihova udruga ili udruženje znači za obezbeđenje kvaliteta finansijskih usluga i da se ozbiljno i posvećeno vrlo bave samom finansijskom edukacijom u cilju obezbeđenja finansijskih znanja. Sada, da li su rađena možda testiranja finansijskih znanja kod pojedinaca u regionu? Opet kažem, kada su u pitanju... Odraslih, mislim, ne mislim sad... Kada su u pitanju odrasli, dakle, imamo dosta istraživanja koja su provedena, opet parcijalna istraživanja. Čak sam i ja radila neka istraživanja nivoa finansijske pismenosti kod, recimo, studentske populacije u Bosni i Hercegovini prije nekoliko godina, ali to su sve parcijalna isto koji je ovdje u Srbiji. Sa nereprezentativnim uzorcima i tu bi bilo vrlo diskutabilno prezentirati takve rezultate i još, ne daj Bože, izvoditi neke globalne zaključke, ali opet se mogu referirati na metodološki okvir Međunarodne mreže za finansijsku edukaciju OECD-a koja u stvari u pojedinim zemljama provodi takve vrste istraživanja i kao što sam već rekla, dakle, ta istraživanja pokazuju dakle, da su pojedinci dakle, u ovoj Adria regiji dakle, po pitanju ukupnog nivoa finansijske pismenosti, finansijskog znanja, stavova i ponašanja malo ispod dakle, tog EU i OECD prosjeka. Ne previše, ali još uvijek dakle, nismo dostigli onaj prag od 70%. Dakle, taj nekakav minimalni prag koji OECD navodi. Pa pokušat ćemo kroz ovaj podcast znači da na tome radimo jer je regionalno smo usmereni, znači na svaki mogući način. I sad mi smo kroz ovaj naš razgovor ukazali na vezu između finansijske pismenosti i spremnosti na štednju. Sada, možemo li poslati našim, da kažemo, slušaocima neku poruku kada su u pitanju uštede u domaćinstvu, kako da kažem, naročito kada su u pitanju domaćinstva sa nižim primanjima, kako da rade na finansijskoj pismenosti i na šta da obrate pažnju? Kada govorimo o štednji, dakle, štednja nam osigurava stabilnost i sigurnost. I sigurno postoje određena pravila dakle, koja trebamo primijeniti da bismo počeli štediti novac. Prvo pravilo jeste planirati štednju, dakle, odnosno definirati koji su to ciljevi koji želite postići sa štednjom. Ti ciljevi mogu biti kratkoročni i srednjoročni. Dakle, svaki pojedinac spram svojih potreba treba da utvrdi za što želi da štedi. Na nekakvom kratkoročnom nivou to bi bila štednja za neko ljetovanje, za neki godišnji odmor. Na srednjoročnom nivou to bi bila štednja recimo za kupovinu automobila ili štednja za obrazovanje, štednja djece za školovanje i na nekom dugoročnom planu štednja bi trebala podrazumijeti štednju za nabavku nekretnine ili štednja za penzionisanje. Dakle, prvi korak kod štednje jeste planirajte odnosno definišite ciljeve i planirajte štednju. Drugi korak bi bio integrišite štednju u vaš budžet. Dakle, temeljna vještina koju svaki finansijski pismen pojedinac treba da ima jeste da pravi svoj budžet zarada i troškova i u taj budžet treba uključiti sada i one planirane
ciljeve štednje. Jedan dobar način kako štediti jeste da se štednja automatizira. Šta to znači? To znači dakle da napravite u bankama trajne naloge, da jedan dio vaše plate se odvaja na neki tamo štedni račun. Ja kažem sakrivamo na taj način novac od sebe. I zaista to se, recimo u mom konkretnom slučaju se pokazalo kao jako dobro. Ja uvijek odvajam jedan dio štednje kroz taj neki trajni nalog i onda zaboravim da imam taj novac, on se tamo negdje akumulira i sada kada vi recimo ostavljate svaki mjesec po 100 eura na 10 godina, to vam je 12.000 eura za 10 godina. To je poprilično ozbiljna suma novca. Kada govorimo o štednji, ima još jedno interesantno pravilo, 50-30-20. Ono podrazumijeva da kada se pravi taj neki kućni budžet, da 50% prihoda koje pojedinac ostvaruje, dakle 50% se troši na one elementarne životne potrebe, plaćanje komunalija, na hranu i na sve one neke troškove koji su fiksnog karaktera, koji vam se repetitivno ponavljaju. 30% trošite na vaše neke lične potrebe, zabavu, na hobije, na godišnje odmore i 20% bi trebalo da se štedi. Koliki god da je budžet, tako? Otprilike tako, no međutim postoje iznimke. Dakle, kada vi živite na minimalnoj plati, koliko vi zaista možete uštediti jer ste nekako limitirani vašim primanjima i vašim prihodima, ali tu se opet daju neki savjeti, ali lako je biti pametan i savjetovati da pojedinci ne treba da procijene dakle, na koji način doći do dodatnih izvora prihoda. Da li recimo neki svoj hobi pretvoriti u neki dodatni izvor prihoda. Primjer radi, u našoj kulturi je poznato da naše majke, žene jako dobro kuhaju. Ja znam dosta slučajeva gdje su žene taj svoj hobi i tu svoju stvari da su tu svoju karakteristiku pretvorili i u dodatni izvor prihoda. Tako da uvijek treba razmotriti da li postoji mogućnost da ostvarite dodatni izvor prihoda. I naravno kada živite na nekoj minimalnoj plati, teško je govoriti o pravilu 50-30-20, ali onda tu treba krenuti od nekih realnih ciljeva, pa do nivoa štete 5 do 10 eura svaki mjesec, bar da možete formirati taj takozvani neki hitni fond koji je svakom pojedincu neophodan. Opet, u kontekstu štednje, dakle, važno je stvaranje tog nekog hitnog fonda koji u stvari vam pomaže da stvorite tu takozvanu finansijsku otpornost, odnosno vaša sposobnost da možete da finansijski reagujete u slučaju određenih šokova. Kažu da taj hitni fond bi trebao negdje da bude 3 do 6 mjesečnih plata. Naravno, u ovom našem regionu možda to nije realno, ali opet bi trebalo negdje, bar sam tako čitala, neke praktične savjete, negdje do 500 do 1000 eura uvijek imati sa strane za te neke nepredviđene troškove, jer to je izuzetno važno. Kako ne? Znaš, što meni je tu recimo čudno, na šta recimo mi koji imamo, ajde kažemo, ne neke posebno visoke plate, ali pristojne plate, najčešće probijemo budžet. Šta nas tu najviše pokopa? Šta nas najviše pokopa? Ja bih rekla impulsivna kupovina. I meni isto je to najveći problem. problem. Mislim da većina nas, bez obzira da li imali visoke ili niske prihode, najveći dio naših prihoda potrošimo upravo zbog te takozvane impulsivne kupovine. Odete neplanirano u shopping, supermarket može biti. Evo čak i kad govorimo o tim nekakvim osnovnim životnim namirnicama, vrlo često impulsivno kupujemo. Znate, odete u radnju, vratite se iz radnje, kupili ste sve što vam ne treba, zaboravili ste ono što vam treba. Naravno, supermarketi vam ne idu u prilog jer supermarketi redaju robu po nekom psihološkom momentu kako da vam što više novca da kažemo kolokvijalno izvuku iz računa, pa onda kad uđete prvo naiđete na igračke, pa onda ako ste krenuli sa djecom, neminovno ćete morati kupiti neku igračku koja djetetu ne treba i znate kad dođete na kasu kupit ćete neku čokoladicu, nešto. Dakle, to su sve sitni iznosi novca, ali kad vi tu sada preračunate na mjesečnom nivou koliko ste stvari kupili da vam ne trebaju, tu zaista se izvuče budžet. U tom kontekstu kad se ide u kupovinu najbolje je da se ide sa spiskom.
po mogućnosti poslati muža sa vrlo preciznim spiskom, jer oni su vrlo i to će zaboraviti. Da, vrlo su straight forward, neće odskakati u kupovini. I ima neko nepisano pravilo, ja sam ga primijenila na sebi, pravilo 24 sata, pogotovo kod tih nekih impulsivnih kupovina koje su imanentne ženskoj populaciji. Uđete u radnje, vidite neki odjevni predmet i odmah želite da ga kupite, ne razmišljajući o tome da nešto slično, pa skoro i isto i imate u vašem ormaru. Pravilo 24 sata kaže: vidjeli ste nešto, sviđa vam se nešto, želite kupiti, sačekajte 24 sata. Kod nas bi to rekli sačekaj da prenoći i onda vidite da li vam zaista to treba. To su neke male sitne tehnike kako izbjeći impulsivnu kupovinu, ali zaista ona može uticati na to da smanjite vaš budžet. I mislim da planiranje budžeta, dakle izrada prihoda i troškova zaista može puno pomoći da svaki pojedinac sam procijeni na što troši više i gdje može napraviti uštede. Recimo, ono famozno pravilo 50-30-20, onih 30% vašeg budžeta bi trebao da ode na neku zabavu, na neke hobije. Treba provjeriti koliko je ta vaša zabava, koliko su ti vaši hobiji skupi, da li postoje neke jeftinije alternative koje vam daju isti efekat zadovoljstva kao što bi vam dala neka kupovina. I mislim da sada kada govorimo o finansijskoj pismenosti treba tu malo i emocionalne inteligencije i malo psihologije da mi sami sa sobom u stvari procijenimo šta su to naše potrebe, a šta su to želje. U tom kontekstu recimo važno je djecu od malena učiti. Dakle, priču smo krenuli od toga da djeca od vrtićkog doba već trebaju da uče o financijama. Trebamo da učimo od financijama od ranog doba, jer ove neke finansijske kompetencije, kao i sve druge kompetencije, uče se najbolje kad ste mali, ali od malena djecu treba učiti, malo je teže to primijeniti na nama, da razlikujemo potrebe od želja. Da, jer to jeste isto. Često puno novca potrošimo na naše želje. Što se kaže, živimo izvan svojih mogućnosti. Jeste. Ali živimo u nekom tom potrošačkom društvu. Sve nas tjera ka tome da trošimo više, da trošimo više nego što imamo i ove, ja bih tako rekla, nesretne kreditne kartice. Da, uopšte nisi intiman sa njom. Znači ti dođeš, samo ju provučeš i nemaš svest da si zapravo skinuo novac sa računa i da više taj novac koji si kroz platu ili neki honorar prihodovao, da više ne postoji jednostavno. Upravo. I tu je nešto, tu negdje moramo mi prvo sebe osvijestiti. Šta to trošenje podrazumijeva? Sad ono podrazumijeva da vi razumijete koji su to vrste financijskih proizvoda koje vam nude financijske institucije, u ovom našem slučaju komercijalne banke, i da osvijestite kako se na vas troši. Možda je simpatična crtica iz mog života. Moj stariji sin kad me pita da mu nešto kupim, ja kažem, ali nemam trenutno novca u svom novčaniku jer vrlo rijetko nosim keš, svi provlačimo, peglamo te kartice. Ja im kažem, ali nemam trenutno novaca. I onda mi kaže, pa dobro mama, ali odeš na bankomat i digneš novce. Dakle, on ne razumije koncept prihoda i rashoda, nego on zna da ima tamo taj neki bankomat i da iz tog bankomata izlaze novci i tu on završava sa tim razumijevanjem novca. Tako da u svakom slučaju osvijestiti kroz finansijsku edukaciju. Zašto nam novac treba? Kroz finansijsku edukaciju. Da, a koliko finansijska edukacija zapravo do sada je pokazala neke efekte na našim građanima? Ili se tek očekuje da će najbolje doći? Vidite, dakle, akademska istraživanja koja se provode na globalnom nivou kažu da ukoliko provodite programe finansijske edukacije, one povećavaju finansijsku pismenost i onda konsekventno utiču na poboljšanje života pojedinaca. Ono što je nama možda najbliže jesu ova istraživanja koja su provedena u Hrvatskoj, koja kažu da se povećava nivo finansijske pismenosti, shodno tome i nivo zadovoljstva pojedinaca. Mi u ovom regionu gdje ovi strateški pristupi educiranju pojedinca tek treba da zažive. Ćemo tek u narednim periodima moći govoriti o efektima, ali vodeći se onome što teorija i praksa pokazuju iz primjera drugih zemalja, sigurno je očekivati da će se situacija i sa nivom finansijske pismenosti poboljšati, ali da će to u konsekvenciji doprinijeti i većem zadovoljstvu pojedinaca
pa onda i društva u cjelini, ali to ostaje još da istražujemo. Da. A moram te pitati za kraj, pošto privodimo kraju ovaj naš razgovor, da li si uspjela da sa svojom decom radiš na finansijskoj edukaciji? Da li radiš, pošto jesu mali, ali nisu toliko mali da o finansijskoj edukaciji ne čuju neku reč? Da li se ponašaju možda finansijski odgovorno kad dobiju parice od bake i deke? Pa trudimo se koliko možemo. Stariji sin polako počinje da razumije šta je novac, kako se troši. Ono što s njim radimo, on ima taj neki svoj fond koji dobiva od šire i uže porodice. I onda kada nešto želi sebi da kupi, ja njemu kažem, ok, možeš kupiti šta god hoćeš, ali šta god da kupuješ ti moraš da participiraš sa 50%. Ja vam ga dođem kao neki donator. I onda on tu počinje da razmišlja o tome šta je njegova stvarna potreba, šta je njegova želja i onda procjenjuje da li nešto kupiti. Onda kad hoće nešto kupiti preskupo što mu pojede pod navodnicima cijelu tu njegovu ušteđevnu, da me kaže, ja mama, ali ako ja to kupim, meni neće ostati ništa novaca. I onda kažem, ali ti trebaš da odlučiš da li želiš da se dovedeš u takvu situaciju. Tako da recimo kroz te neke životne stvari pokušavam da doprem do njega da razumije šta je to novac, šta je važnost novca. A opet mlađi sin koji tek ima 4 godine, tek sam s njim počela malo ozbiljnije da radim. On mi nekako dođe kao neki case study kako mala djeca promišljaju o novcima. On razumije već šta je novac. To je mama nešto što nam treba da bismo otišli kupili neku igračku i neki slatkiš. Kupili smo mu onda jednu onu kasicu. To je u stvari onaj koncept koji je nama poznat na ovim balkanskim prostorima. Ima svoju kasicu koju skuplja novci. Kad god vidi da negdje stoji neka novčanica, kovanca, onda kažemo mogu li ja to dobiti da stavim tu u svoju kasicu da čuvam da bi mogao sebi kupiti igračku. Tako da polako razvijam Jesi radila nešto od literature? Možda, evo, pošto imaš dečaka kod kuće, sina koji je mali od 4 godine, tipa slikovnicu. Jesi radila nešto tog tipa za njih? Vidim u Hrvatskoj oni već imaju slikovnice koje su prilagođene deci vrtićkog doba. Kod nas ne postoji ništa tog tipa. Takva vrsta literature postoji u Bosni i Hercegovini. Izradila ih je Centralna banka kroz projekte koje je finansirao EFSE. Tako da mi imamo tu neku literaturu koja omogućava djeci da polako razumijevaju šta je taj novac. Inače da pozdravimo i guvernerku Centralne banke Bosne i Hercegovine koja je također naša koleginica, profesorica financija. Da. Što je naravno u ovim okolnostima komparativna prednost, je li tako? Pa da, u svakom slučaju, dakle, ja moram da istaknem i da kažem da sam jako ponosna na činjenicu da Centralnu banku Bosne i Hercegovine vodi prvo žena. Žena guvernerka, drugo redovna profesorica ekonomskog fakulteta i bivša dekanca ekonomskog fakulteta Univerziteta u Sarajevu. Profesorica koja se čitavu svoju akademsku karijeru bavi financijama i zaista bez ikakve lažne skromnosti mogu da kažem da je učinila značajne iskorake u radu Centralne banke u domenu podizanje svijesti o finansijskoj pismenosti, finansijskoj edukaciji. Upravo evo ovaj projekat koji Centralna banka sada provodi na nivou Bosne i Hercegovine koji uključuje sve relevantne stakeholdere, jer vidite kada govorite o finansijskom opismenjavanju jedne nacije, dakle to je vrlo kompleksan proces, vrlo složen proces, zahtijeva jedan strateški, sistematičan pristup i uključenost svih stakeholdera, od finansijskih institucija, od regulatora, od ministarstava obrazovanja, od obrazovnih institucija, osnovnih, srednjih škola i fakulteta, dakle, udruženja banaka, osiguravatelja, dakle, svih onih stakeholdera koji doprinose razvoju finansijskog sistema, dakle, sve ih morate uključiti u taj proces i onda finansijsku edukaciju provoditi, dakle, po različitim kategorijama stanovništva. I evo, Centralna banka na čelu sa guvernerkom zaista učinila veliki iskorak i postavila temelje kako racionalno i strateški pristupiti finansijskoj edukaciji, jer mi ne obrazujemo sada samo našu djecu, mi moramo da obrazujemo i odrasle, jer istraživanja pokazuju dakle, da imate veliki broj ugroženih kategorija pojedinaca koji imaju nizak nivo finansijske pismenosti. Dakle, to su osobe sa nižim nivoom obrazovanja, to su, nažalost, žene,
to su djeca. Dakle, imate različite nezaposleni. Dakle, to su različiti stakeholderi koji zahtijevaju različite modalitete i različite kanale putem kojih se oni educiraju. Zato je taj proces uvođenja financijske edukacije ili financijsko opismenjavanje izuzetno kompleksno. I zahtijeva da imate jednu instituciju koja vodi proces i osoba koja razumije šta treba da uradi. Mislim da u Bosni i Hercegovini smo na tragu dobrog pristupa kako pokrenuti priču i osvijestiti važnost finansijske pismenosti i u tom kontekstu finansijskog obrazovanja. Kakva je situacija u Tuzli i u kantonu Tuzlanskom? Mi smo u Tuzlanskom kantonu imali nekoliko nevladnih organizacija prije nekih 10 godina koji su se bavili finansijskim edukacijama. Međutim, kada to rade nevladne organizacije, a da nemate onaj triple helix ili quadruple helix model, onda su to procesi koji prestaju onog momenta kada projekat završava ili kada nema dodatnih donatorskih sredstava da se ta priča nastavi. Na našem kantonu Ekonomski fakultet Univerziteta u Tuzli se sada u stvari etablirao kao vodeća institucija koja će pokrenuti priču o uvođenju formalnog obrazovanja u osnovne i srednje škole i mi smo već na tragu ove šire akcije Centralne banke Bosne i Hercegovine započeo sa prvim kontaktima sa Pedagoškim zavodom i Ministarstvom obrazovanja. Ali ovdje treba istaknuti činjenicu, dakle, kada govorimo o finansijskoj pismenosti, iluzorno je da ćemo mi u formalno obrazovanje finansijsku pismenost uvesti kao nastavne predmete. Finansijska pismenost se mora uvoditi... To je ono čega se najviše plaše svi. Jeste, jer zahtijeva to puno i kapaciteta i znanja i nastavnika, ali jedan razuman, racionalan, sistematičan pristup bi podrazumijevao da se finansijska pismenost uvodi u nešto zove međupredmetna nastava. Mi recimo na Tuzlanskom kantonu, a vjerujem da je to jedan trend u Bosni i Hercegovini sigurno, ali i u regionu, da se u srednje obrazovanje uvode predmeti poduzetništva. Sada u kontekstu poduzetništva vi možete smjestiti određene module koji se tiču finansijske pismenosti. Možete ih smjestiti u module demokratije i građanskog obrazovanja, moje okoline. Dakle, ima dovoljno predmeta unutar kojih se mogu određene teme vezane za finansijsku pismenost integrisati. I onda tu imamo dva momenta koja je važno naglasiti. Dakle, prvo je važno da znamo koje su to temeljne kompetencije koje trebaju da steknu učenici. Tu nam itekako pomaže Evropski okvir finansijskih kompetencija za djecu koji je usvojen 2023. godine, koji jasno i precizno navodi koje kompetencije moraju da imaju djeca različitih uzrasta. Recimo djeca od 6 do 10 godina, od 10 do 15, odnosno od 16 do 18 godina. To otprilike taj referentni okvir finansijskih kompetencija prati onu strukturu školovanja kako mi prepoznajemo našem regionu od 1. do 4. razreda, pa od 5. do 8. negdje do 9. i srednjoškolsko obrazovanje. Dakle, mi prvo moramo vidjeti kako taj okvir kompetencija integrisati u različite nastavne predmete kroz neku međupredmetnu nastavu i ovdje je u fokusu nastavnik. Dakle, ključna osoba koja će kreirati ambijent za povećanje finansijske pismenosti jeste nastavnik koji predaje te discipline i najviše pažnje i najviše truda treba u stvari usmjeriti ka tome da se nastavnici osnaže. Prvo da im se podigne svijest ili probudi svijest o važnosti finansijske pismenosti kao jedne od 3 ključnih kompetencija 21. vijeka, dakle da im se to osvijesti, onda izgraditi njihove kompetencije kroz trening trenera da mogu predavati tu nastavu i onda zajedno sa pedagoškim zavodima i sa drugim stakeholderima polako uvoditi tu nastavu. A šta misliš, koliko će to da traje kao proces? Pa to se može napraviti relativno brzo. Dakle, u jednoj godini dana možete napraviti dosta da bi se nastavni planovi programi adaptirali. Naravno, kada se radi o uvođenju novih tema u nastavni plan i program, potrebno je voditi računa i o tome šta je zakonska regulativa, šta su zakonska ograničenja. Recimo u Bosni i Hercegovini, bar u zakonskoj regulativi Tuzlanskog kantona, mi možemo nastavne planove i programe
i na univerzitetskom nivou, ali na nivou srednjeg i osnovnog obrazovanja mijenjati do 20% bez nekih potreba da se to mora usvajati na skupštini kantona. Dakle, ne moramo uključivati širi nivo stakeholdera, već nastavnik može proizvoljno da uvede nastavne cjeline u svoje nastavne predmete. Tako da evo u ovim nekim razgovorima koje smo mi imali sa pedagoškim zavodima i inicijalne razgovore koje smo imali sa nastavnicima, razgovarali smo recimo sa nastavnicima koji predaju predmet poduzetništvo, njima bi to bilo najbliže da krenemo tom linijom da uvodimo programe finansijske edukacije. Dakle, zainteresovani su za tu ideju. To je najvažnije. Tako da može se kad se hoće, ali opet podcrtavam. Dakle, mora to biti jedan sinergetski efekt svih stakeholdera. Ja volim često kažem, moramo taj problem napast sa različitih strana. Dakle, reci mi, samo kad već pričamo na tu temu na nivou osnovnih škola, pošto PISA testiranje obično ide u 7. 8. razredu osnovnih škola, je li tako? Da, to je 15 djeca sa navršenih 15 godina su uključene u PISA testiranje. Tako je. Znači, na nivou osnovnih škola, gdje bi bilo po nekom vašem, ajde da kažem, mišljenju, generalno vas koji ste već počeli da i angažovani ste u procesu uvođenja finansijske pismenosti u osnovne škole? Da. Sad vidite, dakle, kad uvodite bilo kakvu novu disciplinu, u ovom našem konkretnom slučaju finansijsku pismenost, mi smo morali da pregledamo sve nastavne planove i programe i da vidimo koje su to temeljne kompetencije koje djeca moraju, odnosno šta je predviđeno tim nekakvim zajedničkim okvirom kompetencija na nivou Bosne i Hercegovine, šta je to što djeca moraju da znaju. I recimo mi smo pronašli da u setu društvenih kompetencija koje se uče kroz geografiju, istoriju, demokratiju, ljudska prava, pa čak i moju okolinu koja je negdje između prirodnih i društvenih nauka, dakle da je već negdje prožeto da djeca moraju učiti o novcu. Da. O novcu, nekim temama novca, tako da mi već imamo taj nekakav okvir gdje bi se to moglo smjestiti. Ali evo, ako se vratimo malo šire i globalnije, evo čak i inicijative o kojima je govorila upravo i naša profesorica Ana Marija Lusardi, ona je bila dio strateškog tima koji je odnosno krenuo u proces uvođenja finansijske pismenosti u formalno obrazovanje u Italiji. I ona kaže recimo da je iluzorno očekivati da imate poseban predmet iz finansijske pismenosti, ali da se upravo kroz ovu demokratiju i ljudska prava koja se može u različitim modalitetima pronaći u svim nastavnim planovima svih zemalja. Dakle, tu se recimo može pozicionirati finansijska pismenost. I naravno, to je samo jedan segment priče. Dakle, uvođenje finansijske edukacije u formalni obrazovni sistem, ali zato kažem, mora tu biti uključeno više stakeholdera zato što moramo koristiti sve moguće kanale informisanja, kanale komunikacije da doprijemo do djece. Dakle, opet, iluzorno je očekivati da ćemo samo kroz formalno obrazovanje moći naučiti djecu osnovnim finansijskim pojmama i kako, dakle, odgovorno voditi svoje financije. Dakle, mi tu moramo koristiti digitalne medije i društvene mreže, ali na jedan sistematičan pristup. Sve te poruke koje treba da šaljemo širem auditorijumu pa i djeci, dakle, moraju napraviti stručnjaci, ljudi koji razumiju financije, ljudi koji razumiju pedagogiju, koji razumiju kako dječji mozak razmišlja i zato je bitan taj, evo, stalno ponavljam, taj jedan sistemski pristup koji će omogućiti da osobe koje su najkompetentnije za ovaj proces budu u njega uključene. Ovdje bi mogli da pričamo, što bi se reklo, još mnogo toga kad je u pitanju finansijska pismenost. Ja moram da te pitam, pošto imaš porodicu, imaš puno posla kao dekanica, druga stvar, ti nisi se odrekla predavanja i istraživanja. Kako provodiš svoje slobodno vreme? Nažalost, slobodnog vremena nema, ali to je neko moje trenutno opredjeljenje s obzirom na funkciju koju trenutno obnašam i sve ostale obaveze. Slobodnog vremena je jako malo. Ono malo što imam, trudim se da provedem sa svojom porodicom, sa djecom, u odgoju djece, u razgovoru sa djecom. Tako da, evo nekako, svi smo mi u toj nekoj životnoj mašini, posao, kuća, obaveze, ali kad radite posao koji volite, onda ste svaki dan na godišnjem odmoru. Možda neke aspekte tog posla ne volim
dovoljno, ali biti univerzitetski profesor, učiti djecu zaista nije posao nego uživancija. Istina. Jer nešto dajete, nešto važno dajete mladim ljudima. Ja uvijek se sjetim onoga što je rekao Benjamin Franklin. Ulaganje u znanje je investicija sa najvećom stopom povrata. Ako ste vi na onoj strani koji daje znanje, vjerujem da radite pravu stvar. Tako da slobodno vrijeme je ono vrijeme kada uđem u učionicu i pričam i komuniciram sa svojim studentima. Hvala ti na ovako sjajnoj i fantastičnoj završnici ovoga razgovora i nadamo se da ćemo se uskoro vidjeti, pošto ja zaista ću učiniti sve što mogu i što je do mene da ove jeseni ja dovedem Ana Mariju Lusardi ovdje kod nas u Beograd i da krenemo sa izradom nekih osnovnih koncepata koji su vezani za strategiju o finansijskoj pismenosti ovdje. Hvala ti puno. Hvala i tebi na pozivu.